Svijet bi se mogao suočiti sa katastrofom nesagledivih razmjera ukoliko se nastavi trenutna dinamika zagađivanja okoliša, poručili su UN-ovi stručnjaci. No da se to ne bi dogodilo, podizanje svijesti kod građana i čišćenje okoliša moglo bi spriječiti ekološku katastrofu. Upravo sa tim ciljem i ove godine se provodi globalna volonterska akcija čišćenja ilegalnih deponija u više od 150 zemalja svijeta. Akcija će biti održana i u Tuzli i to 14. septembra na dobro poznatim lokacijama. Kada su u pitanju lokacije koje obuhvatamo u godišnjom akcijom, dakle opet ćemo da fokus stavimo na izletište i linč, obzirom da ga evo već sedam godina za redom čistimo i zaista je to jedna od najružnijih slika grada Tuzle kada su u pitanju legalne deponije otpada. Pored izletište i linč, dakle čistit ćemo vidikovatski celj koji je također ovaj, interesantan Tuzlacima ovaj, kao lokacija za, za okupljanje. Radimo naselje Slatina, naselje Dragodol i deset rubnih mjestnih zajednica na području grada Tuzle. Broj zainteresovanih volontera u našoj zemlji iz godine u godinu raste, a do sada je u akciji Let's Do It bilo uključeno 180.000 volontera širom Bosne i Hercegovine, koji su svojim volonterskim radom očistili 13.000 tona otpada i pritome posadili pola miliona sadnica. Da su mladi nosioci pozitivnih promjena pokazuje i ovogodišnji broj prijava. Očekujemo da će ukupno na ovogodišnjoj akciji učešće uzeti minimalno hiljadu volontera koji će očistiti sve pomenute lokacije. Svi volonteri su svjesni činjenice da je zagađenje jedan od najvećih problema današnjice, a da ga uzrokuje čovjekov nemar, poručuje Amar. Dok podaci Svjetske zdravstvene organizacije pokazuju kako od posljedica bolesti uzrokovanih zagađenjem godišnje umre više od 12 miliona ljudi. Ovog zastrašujućeg podatka su svjesni iz kompanije Eko Život, koji podržavaju projekat čišćine te pozivaju građane da budu svjesni važnosti čistog i zdravijeg okoliša. Evo ovim putem pozivamo sve građane, mlade ljude da se uključe u ti, razni timove, dakle ne samo u Tuzli nego i na području ostalih gradova u Bosni i Hercegovini i da svojim ličnim učešćem doprinesu zdravijem i čišćem okolišu. Okupljanje volontera u akciji Let's Do It zakazano je za 14. septembar na platovu kod ismeta i meše od 9 sati. Svi mladi ljudi, studenti i građani imaju priliku doprinijeti razvoju lokalne zajednice, poručuju organizatori koji smatraju da se ovaj najveći ekološki projekat u Bosni i Hercegovini može uspješno provesti samo uz punu podršku cijele zajednice.